In the deepest part of the ocean bed, a creature crawling on his belly knows that La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah. Prilikom prolaska ili ulaska u mezarje kažemo: Assalamu alaikum ahla diyari minal mu'minina wal muslimin, wa inna inša Allahu bikum lahiqun. As'alu Allaha lana wa lakumul afijeh. Što u prijevodu znači: Neka je na vas mir, stanovnici ovoga mjesta, vi koji ste vjernici i muslimani. I mi ćemo se, ako Allah da, vama pridružiti. Allaha uzvišenog molim da nama i vama oprost svoj podari. S vremena na vrijeme lijepo je obići mezarje, jer nas ono podsjeća na smrt i polaganje računa za djela koje počinimo na ovom svijetu. Rekao je poslanik, alejhiselam: bio sam vam zabranio posjećivanje kaburova, ali sada vam dozvoljavam. Posjećujte ih, jer će vas to podsjetiti na smrt. Pored navedene dove, najbolje je svojim riječima doviti za umrle, tražeći od Allaha za njih milost, oprost, ulazak u džennet, te zaštitu od kazne u kaburu, u džehennemu. Pri posjeti mezarju, naročitu pažnju bi trebalo povesti da se ne gazi i ne sjeda po kaburovima drugih. Allahov poslanik, alejhiselam, kaže: nemojte prema kaburovima klanjati, niti na njih sjedati. Čuli ste? Obojimo sada ovu ne tako veselu sliku shodno bojama u originalnoj slici. La ilaha illallah. Every bird has a prayer that he knows so well, praising Allah in their very own tongues, leaving their homes with tawakkul. They do their best and Allah fulfills what is due for me is already written, so surrender and say to Allah. Jesi li znala da je bilo pokušaja krađe poslanikovog alejhiselam tijela? Čuj to! Da, evo slušaj. Bilo je više pokušaja kroz historiju da se oskrvnavi mezar Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Prvi pokušaj se desio još u 5. stoljeću po hidžri, kada je fatimijski halifa Hakim Bihemillah naredio svome namjesniku Ebu el Fetuhu da prenese poslanikovo tijelo u Egipat, gdje je bilo sjedište fatimijskog hilafeta. Pripovijeda se kako je Hakim bio sagradio prelijep mauzolej u koji je mislio smjestiti poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem tijelo. Cilj mu je bio povećati ulogu Egipta i svoj vlastiti utjecaj među muslimanima. Građani Medine su saznali za zavjeru te su građanskim neposluhom spriječili Ebu el Fetuha u njegovoj nakani. A subhanallah. Sada slijedi slikovit prikaz dijela od kojih imamo koristi i nakon naše smrti. Deep on the ocean floor, so from the earth to the beautiful sky, the alternation of day and night, signs in creation we all shall die. I hope you hear me, I hope you catch me when I fall.